50-ak mališana iz srpskih porodica iz Slavonije u Hrvatskoj boravilo je u Sokogradu, a potom se upoznali sa turističkim potencijalima ovog dela Srbije, što je bio početak dobre saradnje sa zajednicom veća srpskih opština Vukovarsko-Sremske županije. Saradnja između Mačvanskog upravnog okruga i Vukovarsko-Sremske županije, odnosno zajedničkog veća srpskih opština u Vukovaru, počela intenzivnije da se ostvaruje u septembru mjesecu kada su nam deca iz Vukovarsko-Sremske županije došla u naš manastir Sokograd gdje su proveli tri prelepa dana u organizaciji opštine Ljubovija, Mali Zvornik i Krupanj. Pored pomenute tri opštine, iz budžeta Bogatića, Koceljeve, Vladimiraca i grada Loznice su izdvojena sredstva za kupovinu paketića za više od 300 dece, čije su porodice lošeg materijalnog stanja. Napravili smo jednu humanitarnu akciju, odnosno prikupili novčana sredstva, kupili novogodišnje i božićne paketiće za decu iz Vukovarsko-Sremske županije i uz pomoć Ministarstva inostranih poslova te paketiće proslijedili u naš konzulat, dopremili ih i proslijedili u zajedničko veće srpskih opština. Načelnik Krasavac u prisustvu predstavnika Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave posljednjeg dana 2019. godine prisustvovao je u Vukovaru uručenju paketa. Skupljeno je 325 paketića, od kojih je 25 namijenjeno za decu u kućancima, rodnom mjestu našeg patrijarha Pavla. Zatim 50 paketića namijenjeno je za decu iz Slavonske županije, iz grada Pakraca i okoline, a ostalih 250 za zajednicu veća srpskih opština Vukovar. Briga o Srbima van naše zemlje i mladim naraštajima će u budućnosti biti prioritet Mačvanskog upravnog okruga, a ovo je samo prva od akcija koje će se sprovoditi, a koje će za cilj imati pomoć deci i starim licima. Novica Kojić, Televizija Pink.